Selo Lomnica kod Despotovca je 153. koje je dobilo brzi internet. Ovim projektom obuhvaćeno je 600 sela u Srbiji. Projekat finansira Evropska unija, a realizuje Vlada Republike Srbije, odnosno Resorno ministarstvo telekomunikacija i informisanja, a sprovodi Telekom Srbije. Velikoj svečanosti u Lomnici prisustvovao je šef delegacije Evropske unije u Srbiji, njegova ekscelencija Emanuel Žiofre, premijerka Ana Brnabić, ministar telekomunikacija i informisanja Mihajlo Jovanović te direktor Telekoma Vladimir Lučić. Brzi internet će omogućiti bolju komunikaciju meštana sa svetom, s obzirom na to da veliki broj njih živi u inostranstvu. Raduje činjenica, rečeno je u Lomnici, da se nekoliko porodica vratilo da živi na selu. Oni su svoju decu upisali u područno odeljenje osnovne škole Despot Stefan Visoki, koja je obuhvaćena ovim programom. Škola ima 16 učenika. Sa njima će internet koristiti i 8 dece predškolskog uzrasta. Predsjednik opštine Despotovac, dr. Zlatko Marjanović, zahvalio se Vladi Republike Srbije što je Lomnicu uvrstila u projekat Brzi internet u ruralnim sredinama, imajući u vidu činjenicu da je Despotovac veoma razuđena opština, površine preko 600 kvadratnih kilometara. A ono što mi je jako važno je to što sam prepoznao da država Srbija kroz ovakve projekte brine za ove najudaljenije krajeve svih opština, a takva je i Lomnica. Opština Despotovac je jako razuđena, ima 623 kvadratnih kilometara i preko 50% naseljenih mesta, 30 koliko ih ima, su ovako brdsko-planinski, koji imaju ne samo probleme sa brzim internetom, već i sa TV signalom. Da nastavimo ovu divnu saradnju i ja očekujem, a znam da opština Despotovac ima veoma veliki turistički potencijal i ovaj razvoj brzog interneta, informatičke tehnologije bi puno značio, zato što imamo Resavsku pećinu, imamo manastir Manasiju, vodopad hidrokompleks Lisine, imamo muzej ugljarstva, imamo mnogo toga što je prepoznatljivo na turističkoj mapi Srbije. Ministar telekomunikacija i informisanja Mihajlo Jovanović je istakao važnost projekta za Srbiju. Tako će meštani Lomnice i ostalih sela u zemlji moći lakše da dođu do svih pogodnosti i usluga koje internet nosi sa sobom. Ono što je interesantno je da ovde u Lomnici već 45 domaćinstava zainteresovano za brzi internet i da su uzeli odgovarajuće priključke od ukupno 278 domaćinstava koje postoji u Lomnici. Ono što nam je posebno drago i veoma bitno je da kad uvodimo brzi internet uvek dolazimo sa svojom optikom u izdvojeno odeljenje osnovnih škola, kao što smo danas ovde u školi Despot Stefan Visoki, i ovde kao što ste videli 16 đaka od 1. do 4. razreda i 6 dece koji su u predškolskoj ustanovi sad imaju pristup brzom internetu i digitalnim sadržajima, kao i sva deca u Beogradu, Novom Sadu, Nišu ili nekom drugom velikom gradu. Šef delegacije Evropske unije u Srbiji, njegova ekscelencija Emanuel Žiofre, rekao je da je između ostalog i ovo put koji vodi Srbiju u zajednicu evropskih država, te da Evropska unija kroz ovaj i mnoge druge projekte koje finansira u Srbiji šalje jasnu poruku građanima da su oni sastavni deo Evrope. Because fast internet reaching all corners of the country is a matter of social justice and economic performance. Zaista mi je izuzetno drago što sam danas ovde da posetim ovaj sjajan projekat digitalizacije u kojem učestvuje i Evropska unija, kojim se donosi brzi internet u svaki deo zemlje, čime se smanjuje, to jest povećava socijalna pravda i takođe ekonomski potencijal. Premijerka Ana Brnabić je istakla da ceni napore Evropske unije ka modernizaciji Srbije u svim segmentima i da bez njene pomoći mnogi projekti ne bi mogli biti realizovani. Ukoliko pored puteva
fizičke puteva, autoputeva, brzih saobraćajnica, regionalnih, lokalnih puteva koji su apsolutni prioritet uvek za sve građane i za privredu, ali ukoliko ne gradimo danas i digitalne puteve, što znači da uvodimo brz i kvalitetan internet, onda nikako ne možemo da očekujemo da će mladi ostajati da žive u selima, mestima, lokalnim zajednicama gde nemaju pristup brzom i kvalitetnom internetu. Dakle, garantovano da će se seliti. A mi to ne želimo. Zbog toga je ovaj projekat na prvom mestu par excellence projekat ravnomernog regionalnog razvoja. Zato što pored fizičkih puteva, digitalni putevi u 21. veku, brzi, kvalitetan internet, pouzdan internet, znači da će ljudi ostajati u mestima gde su rođeni i da će više ljudi da ide u ovakve predele i da se iseljava iz velikih gradskih centara i da živi na mnogo kvalitetniji i mnogo lepši način, zato što ima sve iste uslove kao u velikim gradskim centrima. Gosti su školi Despot Stefan Visoki darivali uređaj za bežični internet i jedan laptop kompjuter.